Ukinut je režim saobraćaja par nepar u kantonu Sarajevo. Odluka je to operativnog štaba kantonalne vlade zbog, kako je rečeno, smanjenja zagađujućih čestica u zraku. Međutim, brojke na mjernim stanicama pokazuju da je zagađenje na najvišem nivou do sada. Koncentracija materije PM10 i dalje je opasno visoka. Nastava u osnovnim i srednjim školama bit će skraćena do kraja ove sedmice. Iz vlade kažu sve su radili u cilju očuvanja zdravlja građana. Pravilo vožnje po sistemu par-nepar tablica, ali druge dvije mjere vlade kantona Sarajevo dale su rezultate, tvrde iz vlade, zbog čega su i prekinute. Da donesemo odluku kojom smo prekinuli epizodu uzbune, a proglasili ponovo epizodu upozorenja kako je to bilo i prethodnih dana. S tim da, naravno, mjere koje su i ranije definisane kroz epizode pripravnosti i upozorenja ostaju na snazi. Sami efikasnost tih mjera mi ne možemo procijeniti na tako kratkom vremenskom periodu. Međutim, mjerene vrijednosti na stancama su na svim stancama zabilježile značajan pad. Donijeli su i novu mjeru prema kojoj je skraćena nastava u Sarajevu. Nastava bi trebala da se završi do 17 sati jer je upravo u večernjim satima zagađenje najveće, a tako će ostati do kraja sedmice. Premijer kantona Sarajevo kaže svjesni su da ovo nisu mjere koje trajno rješavaju problem zagađenja zraka. Informacije su izgledale ovako, ukoliko se sa ovim brojevima koji su zaista bili jako loši zadnjih nekoliko dana ne donesu neke radikalne mjere, ugroženo je zdravlje naših najmlađih, naših najstarijih sugrađana, trudnica i ovih najosjetljivijih kategorija. Ne vjerujem da iko normalan u tom trenutku bi zanemario takav stav struke. Ističe kako je vlada i ranije radila na rješavanju ovog problema, pa je podsjetio na smanjenje cijene plina, zbog čega se oko 2000 građana vratilo na korištenje plina. Naglasio je i kako su izvršili inspekciju svih prodavača uglja, ali građani nastavljaju nabavljati jeftiniji ugalj na crnom tržištu. Vlada je svjesna da su subvencije za korištenje plina dobro rješenje. Naravno da ćemo učiniti sve što je u moći ove vlade, da dio budžeta, to je jedna od korisnih sugestija, da se eventualno subvencijama za ove vrste grijanja ugrožene kategorije, socijalne kategorije koje vjerovatno prouzrokuju ovakvo stanje, pomognu. Dakle, još jednom ću reći, takvu smo poziciju na budžetu imali, možda nije bila dobro iskomunicirana. Recimo, to je bio jedan od dobrih savjeta koje smo čuli. Pohvalio je i građane koji su se većinom pridržavali mjera koje su bile na snazi. Ovo, ljudi, bilo vanredno stanje, ne znam da li je naša javnost toga svjesna. Kad se pojavi ovaj broj čestica, to je neka vrsta vanrednog stanja, kao poplava, kao požari, kao nešto što prouzrokuje vanredne mjere. Dakle, struka je rekla, vanredne mjere su primijenjene. Vlada je predložila i privremeno obustavljanje van nastavnih aktivnosti, kao i da učenici pauze u toku nastave provode unutar škola. Očekuju i da se poboljšaju vremenski uslovi. Počevši od sutrašnjeg dana posle podne umjeren do pojačan vjetar, on se nastavlja u srijedu tokom cijelog dana, tako da kada govorimo o padavinama i o vjetru, to su faktori koji naravno dosta doprinose poboljšanju kvalitete zraka. Osim toga, za sutra su najavljene i padavine, što bi svakako trebalo doprinijeti poboljšanju kvaliteta zraka. Konaković kaže da nije isključeno ponovno stupanje na snagu ovih mjera ako se situacija sa zagađenjem zraka pogorša.